Pratite dnevnik u 17 sati i dobar vam dan. Protiv nekadašnjih čelnika MUP-a Republike Bosne i Hercegovine i specijalne jedinice Jusufa Pušina, Dragana Vikića i drugih, tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu zbog ratnog zločina u Velikom parku u Sarajevu, a koje se odnosi na zarobljavanje, ubojstvo i skrivanje tijela 8 pripadnika JNA srpske nacionalnosti u travnju 1992. godine. Dragan Vikić za TV1 je kratko istakao da nije kriv. Kaže, branio se u ratu, branit će se i sada. Dragana Vikića tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti da je počinio ratni zločin u Velikom parku u Sarajevu 1992. godine. Osim Vikića, za ratni zločin su osumnjičeni i Jusuf Pušina, Nermin Uzunović i Mladen Čovčić. Terete se da su u aprilu 1992. postupali protivno odredbama Ženevskih konferencija o zaštiti ratnih zarobljenika. Znali su da je 8 osoba zarobljeno iz transportera u sarajevskom naselju Dobrinja, a nisu uradili ništa da spriječe njihova ubistva. Optuženi se terete da su kao pripadnici policijskih i sigurnosnih struktura koji se nalazili na svojim položajima ili u blizini mjesta zločina, bili informirani o zločinu ili osobno svjedočili počinjenju zločina, nakon čega su propustili da uhite, procesuiraju i sankcioniraju počinitelje i spriječe uklanjanje dokaza i skrivanje tijela. Pripadnici JNA su nakon zarobljavanja na Dobrinji transportovani u dom policije iz kog su izvedeni te u Velikom parku ubijeni rafalnim pucanjem iz vatrenog oružja. Nakon ubistva njihova su tijela sklonjena i odvezena sa ciljem uklanjanja i prikrivanja dokaza, stoji u optužnici. Djelomični posmrtni ostaci dvojice ubijenih su pronađeni, a za ostalima se još uvijek traga. U kratkom razgovoru za TV1 Vikić je rekao da nije kriv. Kaže da je tek jutro saznao za optužnicu i to telefonskim pozivom. Moje ruke su čiste i ponovo ću da se branim. Jasan je nekadašnji komandant specijalne jedinice MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Kaže da se zločin u Velikom parku definitivno desio, ali da nije imao nikakve veze sa jedinicom kojom je on komandovao, niti sa njim lično. Na kraju Vikić kaže da je zločin trebalo procesuirati ranije, ali da očigledno nekome nije bilo u interesu da se to uradi onako kako treba, nego onda kada treba. Apelacioni odjel suda Bosne i Hercegovine odbacio je žalbe u uklanjanju sa kandidatske liste za načelnika općine Stolac Almira Kaplana te Demira Mahmuće Hajića, Ahmeta Ljubovića i Bože Raguža kao kandidata za općinsko vijeće Stolac. To znači da su odluke Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine postale pravosnažne. Ne mogu reći da sam očekivao ovu odluku. Ako su oni donijeli odluku da odbijaju našu žalbu, to je to što se tiče apelacionog suda. Mi ćemo nastaviti sa svim pravnim lijekovima kako bi dokazali da je odluka CIK-a BiH nepravedna, nezakonita, nekorektna, da se izjednačavaju svi. Ja mogu samo reći da ćemo mi nastaviti dalje. Smireno u interesu građana. Federacija Bosne i Hercegovine dobila je proračun za 2017. godinu. Nakon što je 20. prosinca dobio podršku zastupničkog doma, prijedlog proračuna danas je podržao i Dom naroda. Proračun u iznosu 2 milijarde i 750 milijuna maraka za 6% je veći u odnosu na ovogodišnji. Točke 11, to su ovi prijedlozi financijskih planova za koje... Mi smo prihvatili na Klubu Bošnjaka da podržimo ovaj budžet s tim da smo zatražili, znači, od vlade kad je u pitanju Ministarstvo poljoprivrede, jer oni imaju dug od 50 miliona, a 65 miliona je budžet tog ministarstva, da iz onog deficita od 20 miliona planiraju se pokriće određenih troškova i da putem revolving kredita kod razvojne banke omogući se poljoprivrednicima razvijanje određenih projekata. Ono što mi viđamo često u svojoj kantonalnoj skupštini u Sarajevu, a to je da članovi vladajuće koalicije u stvari donose i amandmane i primjedbe na ovaj budžet, i to nama u stvari govori da izglasavanje ovakvog budžeta nije rezultat njegovog kvaliteta, nego je to u stvari samo jedna partijska disciplina. Sjednica državnog zastupničkog doma obilježena je ponovnim izlaskom zastupnika SNSD-a s obzirom da domom ponovno predsjedava Šefik Džaferović iz SDA. Zastupnici su sjednicu napustili nakon usvajanja dnevnog reda, ali su se pred kraj vratili kako bi glasovali po točkama. Mi smatramo da je loše za Bosnu i Hercegovinu da na pozicijama na čelu određenih institucija stoje određeni ljudi koji izazivaju nemir u ovoj zemlji s obzirom na činjenicu da se dovode u kontekst različitih uloga u nekom ratnom periodu. Jedan od takvih
Šefik Džaferović i naše legitimno pravo jeste da to pitanje otvaramo upravo u parlamentu. To isti gospodin Šefik Džaferović koji je sjedio u kolegijumu predstavničkog doma zajedno sa Nikolom Špirićem od 2002. do 2006. godine. Što se tiče ovih zahtjeva i udurme, ja zaista ne mogu da shvatim da od 13 poslanika srpske nacionalnosti u ovom domu, pet delegata, samo jedan traži službeno auto i nije u stanju da potroši 30 maraka za ljubav prema Republici Srpskoj i predsjedniku Republike Srpske. Evo, gospodinu Košarcu ću ja nadoknaditi štetu, ja ću mu dati, evo, častiću ga 50 maraka zato što je otišao svojim, a ne službenim automobilom do Banja Luke. Neka rade šta god misle da treba da radi. Mislim da je o tome sve već kazano, javnost je dovoljno upoznata i javnost već potpuno jasno prepoznaje ko je ovdje političar, ko je politikant, ko je korektan, ko je bezobrazan, ko nad kime vrši politički linč. Javnost će to dakle prosuditi, neka to stoji javnosti, ja to više uopće ne želim da komentiram. Sljedeća godina mora biti godina rada za ekonomski napredak građana Bosne i Hercegovine, jer je 2016. bila godina sa polovičnim uspjesima. Poručio je ovo predsjednik Saveza za bolju budućnost, Fahrudin Radončić. Najavio je i da će SBB insistirati i tražiti od koalicionih partnera bržu gradnju autoputeva, brzih cesta i toplovoda. U godini, kako je nazvao, polovičnih uspjeha, ne možemo biti zadovoljni realizacijom infrastrukturnih projekata, kaže Fahrudin Radončić. Napravili smo nekoliko važnih iskoraka, a to je kredibilna aplikacija. Napravili smo doskora relativan mir u federaciji. Uradili smo dosta na provedbi reformske agende, mislim, pogotovo na federalni parlament. Otvorili smo jedan tunel. I neko je otvorio jedan trotoar i bojim se da su to najveći graditeljski uspjesi u minuloj godini. Izjava o 27.000 novih radnih mjesta nije tačna, kaže Radončić, jer je statistika varljiva nauka. 27.000 radnih mjesta je 270 fabrika sa po 100 uposlenih ili 50 sa po 50 uposlenih. Ako ih neko ima da ih pokaže, ja ću rado otići da posjetim te kolektive. U koaliciju je SBB ušla nakon višemjesečnih molbi SDA koju je zatim prepustila sve premijerske pozicije i tri najveće kompanije. A sada se pojavio i novi zahtjev, kaže Radončić. Dodaje da SBB ne prihvata ničiju ucjenu. Podvukao je da ne postoji koalicioni dogovor na principu da SDA bude zajedno sa SBB-om i Avazom. Ne postoji koalicioni dogovor koji je u sebi podrazumijevao da SDA bude sa SBB-om zajedno sa Avazom koji vodi svoju neovisnu uređivačku politiku. Ko je gospodin Izetbegović da veliki Avaz koji je stariji od SBB-a i od ove koalicije ucjenjuje kako će pisati da bi koalicija opstala? Koalicija da, ultimatum i ne. Ako neko ima drugu alternativu, bolju, a ja je ne vidim, ali možda gospodin Izetbegović vidi, mi nemamo ništa protiv toga da on prvi povuče taj potez. Odnosi između Bošnjaka i Hrvata su dobri, naglasio je Radončić, iako su najveće trzavice u koaliciji ipak na relaciji SDA-HDZ. Suština problema možda u ovoj koaliciji nisu SDA-SBB, iako je to ispalo tako nakon jučerašnje Izetbegovićevog ultimatuma. Suština problema je na relaciji SDA-HDZ. I ja to smatram legitimno. Ima previše otvorenih pitanja koje hrvatski korpus čeka da mu se riješi ili da mu se pomogne da budu riješeni. Njihov najveći koalicioni partner SDA trenutno ima unutrašnje probleme, zbog čega će tražiti sastanke sa delegacijom ove stranke, ističe Radončić. Obećali smo građanima autopute. Ima da se gradi. Sjetite se do lokalnih izbora, neko je stalno pjevao borbene pjesme, vlada nudi 100 projekata. Zašto 3 mjeseca niko iz vlade ne priča o tim projektima? Insistirat će na bržoj gradnji autoputeva, brze ceste Sarajevo-Tuzla i toplovoda Sarajevo-Kakanj. Pohvalio je rad federalne vlade, ali istakao kako i vlada i parlament moraju brže raditi.
Republika Srpska se u Bosni i Hercegovini osjeća ugroženom. Rekao je ovo danas predsjednik manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta Milorad Dodik srbijanskom premijeru Aleksandru Vučiću. Govorio je i o složenoj i kompliciranoj situaciji u Bosni i Hercegovini, te je podcrtao da se srpski narod nalazi pred stalnim pritiscima pojedinih predstavnika zapadnih država, naročito američke ambasade u Bosni i Hercegovini. Srpski narod se osjeća obespravljenim u BH zajednici, rekao je Dodik u Beogradu tokom posjete Vučiću. Osim konstantnih pritisaka koje vrše pripadnici američke ambasade i bošnjački lideri komplikuju odnose u Bosni i Hercegovini, tvrdi Dodik. Kaže, Republiku Srpsku porede sa terorizmom kao najvećom pošasti savremenog svijeta. Vučić i Dodik razgovarali su danas o odnosima u Bosni i Hercegovini, odnosima Srba i Bošnjaka, ali i odnosima u regionu. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je da su najveći interes Srbije stabilnost u regiji i dobri odnosi sa susjednim državama. Ponovio je da Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali kako se mora poštovati integritet Republike Srpske. Srbija će u skladu sa Dejtonskim sporazumom, ali i zbog činjenice da pripadamo istom narodu, pomagati i podržavati opstanak i prosperitet Republike Srpske. Nećemo dozvoliti njeno egzistencijalno ugrožavanje. Dodikova posjeta Beogradu uslijedila je nakon što se iz glavnog grada Srbije vratio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Zbog dobrosusjedskih odnosa, Ivanić je jučer u Sarajevo pozvao predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, koji je prihvatio poziv i u Bosnu i Hercegovinu stiže u februaru naredne godine. Vijeće ministara će provjeriti da li je OSA nadzirala političare iz Srbije, tvrdi to ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović. Sve detalje je potrebno istražiti zbog zakonitosti rada institucija, kaže Šarović. Ministar se u današnjem obraćanju osvrnuo i na SNSD-ov dokument o secesiji Republike Srpske, kazavši da će 2018. godine biti jasno da li će se ta inicijativa instalirati u službene dokumente Republike Srpske. Na koncu, Šarović se osvrnuo i na uspjeh proizvođača mesa koji su pod pokroviteljstvom ministarstva spoljnih poslova uspjeli zabilježiti značajan izvoz u Tursku u 2016. godini. Za samo 6 mjeseci iz Bosne i Hercegovine je izvezeno 6.100 tona iskoštenog mesa, odnosno u bruto iznosu ukupno 14.000 tona, i da su ostvareni značajni benefiti kako za stočarski sektor u Bosni i Hercegovini, tako i za neke druge institucije, odnosno službe, aerodrome, mesni sektor, odnosno industriju mesa, prerađivački sektor i uslužni sektor. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla u 2016. godini primjenjivane su suvremene i visoko sofisticirane dijagnostičke procedure, uvedene nove operativne metode, ali i vršena kontinuirana edukacija kadra. U ovoj godini u kliničkom centru Tuzla urađeno je više od 3 milijuna pregleda pacijenata, dok je broj liječenih bolesnika blizu 42 tisuće. Jedan od strateških ciljeva UKC-a Tuzla je napredak u razvoju transplantacijske medicine. U 2016. godini urađena je 21 transplantacija bubrega, od čega 9 kadaveričnih, 6 kadaveričnih transplantacija rožnice te 4 transplantacije jetre. UKC Tuzla je jedini centar u Bosni i Hercegovini u kojem se obavljaju transplantacije matičnih ćelija hematopoeze. U ovoj godini je urađeno 18 transplantacija koštane srži. U 2016. godini uradili smo najviše transplantacija od kada se te transplantacije rade u Bosni i Hercegovini, a sve eksplantacije organa radio je transplantacioni tim iz Kliničkog centra Tuzla, a u 90% slučajeva svi organi koji su izvađeni, dakle, kod pacijenata koji su preminuli nekim iz nekog razloga, urađeni su u Tuzli, a 10% u drugim centrima, dakle u Sarajevu. Iz uprave Kliničkog centra Tuzla ističu da je ova godina poslovno najuspješnija do sada. Dugovanja UKC-a su smanjena, a doprinosi uposlenicima se uplaćuju redovno. Mi smo radili racionalizaciju neku, ne znam, potrošnje lijekova, sanitetskog potrošnog materijala. Išli smo za većim prihodima na tržištu zdravstvenih usluga, ali morate znati da Klinički centar Tuzla 30-35% svojih prihoda ostvari na tržištu zdravstvenih usluga zato što radi nešto što ne radi drugi, pa to zaradimo negdje. Tržište zdravstvenih usluga su pacijenti iz drugih kantona RS-a,
i distrikta Brčko i tako dalje. Klinički centar Tuzla nije dužan niti jednu konvertibilnu marku ni za zdravstveno osiguranje ni za penziono osiguranje. To je jedini klinički centar u državi koji državi ne drguje ni banke. To vam tvrdim i stojim, evo, svi su tu. Kako smo to postigli, ti drugi nisu to postigli. Iz UKC-a Tuzla kazali su da je plan za narednu godinu ostati najbolja zdravstvena ustanova u Bosni i Hercegovini. Da bi se u tome uspjelo, potrebno je svakodnevno usavršavanje postojećeg kadra, zapošljavanje novog, ulaganje u opremu i prostorne kapacitete. Troje migranata, među kojima i jedno dijete, poginulo je, a 10 ih je povrijeđeno u prometnoj nesreći na autoputu u mjestu Dražavac kod Niša. Vozač Passata koji je ilegalno prevozio migrante pobjegao je s mjesta nesreće. U teškoj saobraćajnoj nesreći poginulo je troje migranata, među kojima i jedno dijete, a vozač je pobjegao s mjesta nesreće. Direktor urgentnog centra Miodrag Lazić rekao je da su neki od primljenih pacijenata životno ugroženi. To su pacijenti koji su traumatizirani u stanju bez svesti, znači sa teškim traumatskim šokom, hemoragičnim šokom. Jedan primjer, jednog pacijenta imamo koji ima obostrano amputirane donje ekstremitete, sa teškim prelovima, sa kosti otvorenim prelovima, teškim povredama glave, znači izuzetno teška prognoza, ali uglavnom unutar kliničkog centra i od urgentnog centra oni su zbrinuti za vrlo kratko vrijeme, otprilike za 30 minuta. Vozač je trenutno u bekstvu, radimo intenzivno na pronalaženju i očekujem vrlo, vrlo brzo da bude identifikovan ko je. Vozač za koga povrijeđeni migrant iz Iraka kaže da je vozio prebrzo, nije stao kada ga je policija zaustavila kod naplatne rampe. Prvo su svi spavali, onda su počeli da govore vozaču da vozi sporije. On je rekao da nema problema, da je vozač dobar i pio je i alkohol. Slična saobraćajna nesreća dogodila se na jugu Srbije i krajem februara 2015. kada su povrijeđene 42 osobe. U pretrpanom kombiju tada su krijumčare na 54 ilegalna migranta, a kombi se prevrnuo na autocesti kod Leskovca. U prihvatnim centrima u Srbiji, prema službenim podacima s početka decembra, boravio oko 5600 migranata. Navodno tehnička neispravnost najvjerojatnije je prouzročila pad ruskog vojnog aviona u Crno more, pri čemu je poginulo svih 92 putnika. Ronioci su pronašli u međuvremenu i treću crnu kutiju koja se nalazila u repu aviona. Navedeno je kako je zapis oštećen, ali da je moguće skinuti dio podataka. U potpunosti smo pregledali mjesto katastrofe. Tokom spasilačke potrage pronašli smo 19 kompletnih i više od 230 dijelova tijela. Gotovo 2000 krhotina aviona izvučeno je iz vode. Sada možemo reći s velikom sigurnošću kako je prikupljeno sve što je povezano s padom aviona, kako bi razjasnili uzroke ove katastrofe. Toliko u Dnevniku u 17 sati. U nastavku prognoza vremena mi se ponovno vidimo i družimo sa novim informacijama u Dnevniku u 19. Do tada, lijep pozdrav.